Enes Hodžić, koji je ubijen zločinačkom granatom 18. decembra 1994. godine, bio je učenik 2. A razreda osnovne škole Mejdan u Tuzli. Njegova mladost prekinuta je ispred porodične kuće dok se igraju i živa u dječjim radostima. U znak sjećanja na učenika i školskog druga, učenici 6. razreda osnovnih škola Mejdan, Tušanj, Brčanska Malta i Sjenjak odigrali su turnir štafetnih igara. Osnovna misija ovog današnjeg je da tu ideju širimo i dalje na grad, da znamo i da ne zaboravimo i da su djeca, civili rata, gubili život nevini, nedosanjane snove, neostvarene želje su prekinute, tako da ako je ovo jedan dio da mu vratimo njegove snove, mi ćemo danas to da pokušamo. U proteklih 19 godina na godišnjicu pogibije Enesa Hodžića, nastavnici i učenici ove škole obilazili su Enesov mezar, a ove godine odlučeno je da se odigra turnir te roditeljima i prijateljima još jednom pokaže da Enes nije i nikada neće biti zaboravljen. Puni 20 godina oni dolaze na mezar mome sinu, a i nama kao roditeljima. To je jedan svijetli primjer jednog zdravog, dobrog kolektiva. A danas, evo, otišli su i dalje. Ja ovaj čin još više smatram da je ne samo usmjeren ka mom sinu, nego da je to svoje djece Bosne i Hercegovine. Enesovi roditelji istakli su da ih je turnir i sve ono što je ovaj kolektiv činio u proteklih 20 godina za Enesovu porodicu održao u životu. Znak da njihov sin nije zaboravljen samo je dokaz koliko je vrijedio, kao i svako drugo dijete koje je nedužno stradalo tokom rata u Bosni i Hercegovini.